Čast mi je da najavim našeg uvaženog magistra Veljina Pezića. Čovjeka koji je pomerio granice u ovom časnom pozivu, koji nije ograničio samo na predavanja, već i na fizičku i svaku drugu pomoć ljudima sa kojima je živio. Obzirom na veoma bogatu životnu biografiju, a uslijed skučenosti sa vremenom, biti ću primoran da samo ukratko spominem neke segmente iz iste. Veljin Pezić je rođen u Travniku 1977. godine. Sretno je oženjen i otac je šestero djece. Završio je šerijatski fakultet u gradu Medini u Saudijskoj Arabiji, te magistrirao iz oblasti hanefijskog fika u Kasimu, također u Saudijskoj Arabiji. Od 2009. godine nastanjen je u Sarajevu, gdje neumorno poziva ka gospodaru svjetova i gdje se ističe kao jedan od najpožrtvovanijih ljudi u radu za našu vjeru. Te iste 2009. godine, odmah nekako po njegovom dolasku u Šeher, imao sam tu čast da se upoznamo i od tog momenta pa sve do danas sam konstantni svjedok truda i napora kojeg šejh ulaže u svom časnom pozivu ka stvoritelju. Njegov metod izlaganja postaje prepoznatljiv tako što i najobičnijem insanu na jako jednostavan i njemu razumljiv način pojašnjava propise vjere. Jedan je, ako ne i od zasigurno najomiljenijih i definitivno jedan od najslušanijih bosanskih daija, kako uživo na predavanjima, tako i na internetu, čemu svjedoče prepune džamije, sportske dvorane, pozorišta i druga javna mjesta gdje se pojavi. I ovo večeras je svjedok tome. Da ne duljim više, pozivam našeg profesora da nam se obrati na temu Konačni sud. Profesore Bujrum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbijai wal mursalin. Nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammed alayhi salatu wa salam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Na samom početku zahvaljujem se našem organizatoru, isto tako svima onima koji su na bilo koji način bili razlogom da se večeras okupimo i da se družimo ovdje, izučavajući Allahu subhanu wa ta'ala vjeru, potpomažući se na putu istine. Isto tako zahvaljujem se vama, svima koji ste odvojili svoga vremena da se večeras družimo, da nešto naučimo i ako Bog da bolji vratimo svojim kućama. Kao što ste vidjeli, braću moja draga i cijenine sestre, mi se družimo danas sa jednom veoma, veoma bitnom temom. Naime, iako je naslov malo i zagonetan, ali definitivno svako od vas bi trebao da zna da se radi o sudnjem danu. Prije toga moramo spomenuti onu činjenicu koju bi ja volio da svaki put na početku predavanja spomenem, a to je činjenica da neprestano treba da imamo na umu to da nas je Allah Đelešanu ovdje na ovom dunjaluku stvorio s ciljem. Da obožavamo Allaha subhanu wa ta'ala i svi ćemo mi danas koji smo ovdje otići sa ovog svijeta, umrijeti kao što su umirali mnogi prije nas, potom biti proživljeni i potom polagati velike račune. Allah Đelešanu kaže u suri Mulk, u onim poznatim ajetima koje smo citirali mnogo, mnogo puta i moramo i mnogo, mnogo puta citirati zbog njihove bitnosti, Allah Đelešanu kaže: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. On je taj koji je stvorio smrt i on je stvorio život da bi vas iskušao ko će se bolje ponašati
Imam Ibn Kathir, rahmetullahi alihi, navodi u svome tefsiru, u komentaru ovih riječi, ko će se bolje ponašati, nije rečeno ko će više dobrih dijela uraditi. U islamu se gleda kvalitet. Čija dijela će biti bolja, iskrenija prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Braću moja draga i cijeni sestre, da li ste ikada razmišljali o ovom što vidite na ovoj plakati, konačnom sudu, o danu koji će trajati nevjerovatni 50.000 godina? Pogledajte jedan dan da morate stajati, sedmicu, mjesec, godinu. Sudnji dan je dan koji će trajati 50.000 godina. Kaže uzvišeni Allah, ta'ruđu l'melaikatu warruhu ilaih fi jevmin kane miqadaruhu 50.000. Tog dana će se meleki uzdizati svome gospodaru zajedno sa Džibrilom u danu koji traje 50.000 godina. La ilaha illallah. Tako mi Allaha kada večeras ne bi ništa drugo čuli i ništa drugo naučili, osim da se spremamo za taj teški dan, to bi nam bilo dovoljno. Kaže Allah Đelešanhu, opisujući sudnji dan, govoreći Muhammedu alaihi salatu wasalam, fewa rabbike lenes'elennehum ajma'ine amma kanu ja'melun. Muhammede, tako mi tvoga gospodara, la ilaha illallah, uzvišeni Allah se zaklinji, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا, ko govori iskreni od Allaha, opet taj najiskreni uzvišeni Allah se zaklinje i kaže, Muhammede, tako mi tvoga gospodara, sve ćemo ih pitati, عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, o onome što su radili. Pa braćo moja draga i cijenjeni sestre, da nekome ne dođe šeitan, pošto neko ima privilegije na dunjaluku, neko je sin ovoga, neko je rođak onoga, neko ima privilegiju, pa kao na dunjaluku što je zaobilazio neka pravila, na ahiretu ćemo biti svi pitani. Kaže Allahu poslanik u onom poznatom hadisu imama Tirmizije, neće se pomjeriti čovjek na sudnjem danu ispred gospodara dok ne odgovori na 4 pitanja. Ova 4 pitanja večeras molim vas zapamtite. Od danas pripremajte odgovor na ta pitanja. Kaže Allahu poslanik, zapamtite dobro, prenesite to svojim majkama, svojim očevima, svojoj djeci, svojom komšiluku. Neće se čovjek pomjeriti ispred svoga gospodara na sudnjem danu dok ne dadne odgovor na 4 stvari. Prvo o životu. Od početka do kraja za svaku sekundu života ćemo odgovarati. Zato dan traje 50.000 godina. Prvo o životu, nakon toga o svojim djelima. Nakon toga o svome imetku, kako smo ga sticali i gdje smo ga trošili i na kraju bit ćemo pitani o svome tijelu, gdje smo i na koji način smo ga koristili. Zato kažemo, braćo moje draga i cijenje sestre, ova tema je mnogo bitna. Postupci današnjih ljudi na planeti, muslimana i nemuslimana, ukazuju da velik broj ljudi ne vjeruje da će stajati pred Allahom i odgovarati na ova pitanja. Pogledajte koliko je nemara, pogledajte glaflet, pogledajte grijehe, pogledajte prevaru, pogledajte zulum i nepravdu. Na svakom koraku nepravda. Pa je veoma bitno da govorimo o sudnjem danu kroz prizmu Kur'ana i sunneta kako bi se u nama pojavila želja da se što bolje pripremimo za taj moment. Allah Đelešanuhu u Kur'anu možete naći govor o mnogim pitanjima, ali jedno od najčešćih pitanja u Kur'anu koji se spominje jeste sudnji dan. Inače je pravilo, sudnji dan nastupa nama od naše smrti. Kad čovjek umri i bude zakopan u kabur, gotovo je. I zato ćete naći mnoge kuranske ajete koji govori o polaganju računa, o džennetu, o kazni, o džehennemu i tako dalje. Svakako da je to s razlogom. Da bi čovjek koji se druži sa Kur'anom svakodnevno jačao svoj iman, jačao svoj imunitet od grijeha, od nepravde i tako dalje.
To je bila čak praksa Allahovog poslanika, da bi ljude podsticao spominjući džennet, ali je zastrašivao džehennemom. Allahov poslanik u početku svoga, hajde da kažemo, poslanstva, u Mekki, kada je bio nejak, znao je naići pored grupe ashaba koje muče i ubijaju. Naišao jedne prilike pored porodice Anmarove i Asirovi. Pa su ih mučili do te mjere da su Sumeju radijallahu ta'ala anha, prvog šehida u islamu, ubili na način da su je proboli kopljetom. Pa kaže Allahov poslanik. Ali to je bila najjača injekcija. Sabran ale Jasir. Strpite se porodico Jasirova. Ja vam ne mogu sad pomoći. Naš susret je u džennetu. I to je njima bila najbitnija stvar. Ali je isto tako Allahov poslanik zastrašivao vatrom. Imate u vjerodostojnom hadisu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi govorio o vatri na svome minberu u džamiji, govorio bi visokim tonom, upozoravam vas, strašim vas, zastrašujem vas vatrom, toliko bi podigao svoj ton da bi ga ljudi tamo izvan džamije na pijaci čuli. Pa čovjek treba da lebdi između ta dva krila, nada u Allahu milost i džennet i strah od Allahove vatri. Šta mi, braćo moja draga, znamo o tom sudnjem danu? Evo nekoliko nama bitnih informacija. Prva stvar, vidite, naročito u današnje vrijeme, razno razni proračuni. Sudnji dan će tada, zapamtite večeras. Znanje o sudnjem danu nije imao Muhammed alejhi selam. Najbolji Allahov rob, dolazi mu Džibril, kao što je došlo u hadisu Muslima, u ljudskom obliku i kaže, Muhammede, kada će sudnji dan? Kaže, mel mes'ulu anha bi a'lame mine sa'il. Onaj koga pitaš ne zna ništa više od onoga koji pita. Džibril nije znao, Muhammed alejhi selatu vesselam nije znao. I sva proročanstva i svi proračuni su netačni, ne zna kada će sudnji dan niko osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ali ono što znamo i što treba da usađuje strah u naše srce jeste da je Allahu poslanik rekao, ja i sudnji dan smo poslani ovako. Božji poslanik prije 1400 godina kaže, poslan smo, ja i sudnji dan ovako, veoma blizu. Isto tako Allah dželešanu kaže, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Oni ga vide da je daleko, a mi mislimo da je veoma blizu. Pa sudnji dan, iako ne znamo kada je, znamo da je veoma blizu. Isto tako kaže uzvišeni Allah u suri Amme ili An-Nebe, inna anzarnakum azaben qariba, mi vas upozoravamo na kaznu koja je blizu. Isto tako od stvari koje su nam potrebne vezano za ovu tematiku jeste činjenica, veoma bitna i potrebna, da ljudi kada umru i kada budu proživljavani, da će Allah dželešanu dati da melek Israfil, po mišljenju velikog broja učenjaka, puhne u rog i ljudi će ustati iz svojih kaburova. Došlo je u vjerodostojnom hadisu, Božji poslanika kaže, Allah dželešanu će dati kišu koja će pasti na ljudske mezarluke, pa će ljudi izniknuti kao što izniče bilje, sve od čovjekovog tijela struhne osim njegova trtična kost ili takozvana kod nas poznata repnjača, kaže Allah poslanik, iznijeće Allah dželešanu stvoriti ljude na sudnjem danu. Isto tako od stvari koje su nam veoma bitne za ovaj moment jeste, zašto će, braćo moja draga i cijenjene sestre, ljudi biti proživljeni? Bili smo na dunjaluku, živjeli, zašto ćemo biti proživljeni? Bićemo proživljeni iz Allahove apsolutne pravde, jeli isti onaj insan koji svaku noć provodi svoje vrijeme u kafani, u kafiću, krade, nemoralan, nepravedan, i onaj insan koji to nije činio. Pa je sudnji dan, braćo moja draga i cijenjene sestre, konačni sud apsolutne pravde. Kada vam neko nanese nepravdu na dunjaluku, samo kažete, ima sudnji dan, a o koristima vjerovanja u sudnji dan ćemo govoriti, ako Bog da, poslije. Pa, braćo moja draga i cijenjene sestre, jedan glavni razlog, kaže Allah dželešanuhu,
Efe neđalul muslimine kel muđrimin. Zar ćemo muslimane i pokorni učiniti kao oni koji to nisu bili? Pa je glavni razlog proživljenja ljudi da se položi računi i jedni idu vječno u džennet, jedni idu vječno u džehennem. Mi imamo problem jer smo živjeli u komunizmu. Kako će to Allah proživjeti ljude ponovo? Velik broj ljudi se čudi. To je bilo nejasno i mušicima Mekke. Evo nekoliko stvari. Allah Dželšanu na dosta mjesta kaže u Kur'anu: Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah je svemogući. Pa kao što nas je Allah stvorio prvi puta, stvorio Adem alejhi selam, tako će isto stvoriti ljude i oživjeti na sudnjem danu. Isto tako, on je taj koji kada želi nešto samo kaže budi i ono bude, jer je on svemogući. Isto tako, Allah je taj koji je stvorio zemlju i stvorio je nebesa. Braćo moja draga, znate li vi da danas još ne postoji nauka, još ne postoji tehnologija da može izmjeriti kosmos? Mi još ne znamo gdje živimo. Allah Dželešanu je stvorio kosmos, stvorio je sunce, stvorio je nebesa, pa zar ne može taj uzvišeni Allah Dželešanu da proživi insana? Svakako da je to mnogo lakši. Dolazimo, braću moja draga i cijene sestre, do jednog veoma bitnog momenta. Malo smo o njemu govorili, a to je taj dan koji će trajati 50.000 godina. Allah Dželešanu kada govori o tom danu, opisuje ga na jedan veoma težak način. Kaže Allah Dželešanu u suri El Hadž: O ljudi, ne zove samo muslimane, već je ovo potrebno svima na planeti. O ljudi, bojte se Allaha, doista je potres sudnjeg dana velik događaj. Jeume terauneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. Tog dana ćeš vidjeti svaku dojilju da je zaboravila svoje dojenče. Vidjet ćeš žene da su pobacile svoje plodove i vidjet ćeš ljude kako se teturaju kao da su pjani, ali nisu pjani, već je Allahova kazna teška. Ja, Rab, jeste čitali nedavno u novinama onaj događaj jednog insana dole u Ahmićima kada je bilo teško, on kaže: ubijte mene, ali ostavite moju ženu, ostavite moju djecu. Na sudnjem danu će majka zaboraviti svoje dijete. Pobacit će plod. Kaže Allah Dželšanu, to je dan kada će djeca osjediti. Ja, Rab. Dijete kada vidi kako njegov otac i njegova majka polažu račune, dijete će osjediti. Ja, Rab. Koliko smo spremni za taj dan? Koliko se spremamo za taj dan? Koliko smo svjesni njegove težine? Po mom mišljenju, jedan od najtežih argumenata koji govori o težini sudnjeg dana jeste hadis Božijeg poslanika kada kaže Aiši: Aiša, ljudi će na sudnjem danu biti proživljeni sa tri svojstva. Bosi i goli i neobrezani. Aiša razmišlja dunjalučkim razmišljanjem, a poslanik razmišlja ahiretskim. Kaže Aiša: Allahu poslaniće, ljudi i žene, bosi i goli i neobrezani jedni s drugima, zar neće, kaže, neko u neko gledati? Kaže Aiša: situacija je mnogo teža da bi neko gledao u nekoga. Kada ljudi čuju džehennem kako klokoči, kada vide džennet, neće insanu biti do toga da gleda u nekog drugog. Kaže Allah Dželešanuhu, govoreći o sudnjem danu: tog dana čovjek će pobjeći od svoga sina, od svoga oca, od svoje majke, od svoje djece i od svoje braći. U drugim ajetima Allah Dželšanu kaže: čovjek bi toga dana dao da se iskupi svoju suprugu i svoju djecu i svoje roditelje. Women fil ardi jami'an thumma yunji. Čovjek bi, kaže, dao sve ljude na planeti samo da se iskupi. La ilaha illa. Zamislite danas na dunjalku, ima li toliki zrt, tolika muka da rekneš: evo nek idu svi ljudi samo da sam ja živ. Ali na sudnjem danu, kada čovjek vidi džehennem, kada vidi njegovu žestinu, kada čuje, kazat će gospodaru: evo svi ljudi, i moja rodbina, i moja djeca, i moja majka, i moja supruga, i moj otac, i moja djeca, samo da se ja spasim. Ali tada tu ništa ne koristi čovjeku koliko koristi djela koja je radio na dunjaluku.
Nakon toga, braćo moja draga i cijenjene sestre, mora da znamo da dolazi na sudnjem danu jedan veoma težak obračun. Rekli smo na početku da će svi ljudi biti pitani. Allah Đelešanu kaže: وَكُلَّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. Svakom insanu ćemo njegovu životnu knjigu za njegov rad privezati, pa ćemo mu kazati: evo ti tvoja knjiga i čitaj. Jesmo li spremni da stanemo na pred čovječanstvo i da čitamo svoju životnu knjigu? Kaže Allah poslanik alejselatu vesselam: doći će se na sudnji dan i donijet će se čovjeku 99 životnih njegovih svesaka i njegovih registara, dužina svakog je dužina pogleda. Isto tako, braćo moja draga i cijenjene sestre, insan će biti pitan u mnogim stvarima. Jedne prilike sam ovdje o tome i govorio. Bićemo prvenstveno pitani o blagodatima. Pogledajte sada koliko je na planeti naše braće i sestara muslimana koji se ubijaju, zlostavljaju, protjeruju. A mi, pogledajte rahatluka, sjedimo, uživamo, slušamo o našoj vjeri, okupljamo se u rahatluku, u miru, u blagostanju. Kaže Allah Đelešanuhu: ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذِنْ عَنِ النَّعِيمِ. Toga dana ćete biti pitani o blagodatima. Biće insan pitan, bio je zdrav i mlad, čuo je ezan, a nije se odazvao. Zbog čega, Allahov robe, a bio si mlad, bio si zdrav, šta je te spriječilo? Pogledajte našu braću i sestre, u kakvim mukama. Pa opet ćemo vidjeti one naše sestre u Siriji, u ruševinama, to i ne sprečava da nose hijab. Pogledajte šta ljudi jedu, pogledajte gdje ljudi spavaju. A pogledajte nas, znajte da ćemo biti pitani za te blagodati. Isto tako, bit ćemo pitani o našim očima, o našem jeziku, o našem sluhu. Bićemo pitani o našem srcu. Kaže uzvišeni Allah: وَلَا تَقْفُ مَا لِيسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ إِنَّ سَمْعَ وَالْبَصَرْ وَالْفُعَادْ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Nemoj se povoditi za nečim što ne znaš. Doista, sluh i vid i srce, zato ćete sve biti pitani. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam: prvo djelo, zapamtite večeras. Molim vas, zapamtite. Prvo djelo za koje ćete biti pitani na ovom teškom danu koji traje 50.000 godina, namaz. Kaže Allahu poslanik: prvo za što će čovjek biti pitan je njegov namaz. Uspostavite svoj namaz, ne dozvolite da cijeli dunjaluk ti neko ponudi da propustiš jedan namaz. Jer valja stati pred gospodara. Prvo djelo za koje ćemo odgovarati je naš namaz. Ako bude valjao naš namaz, valjat će i ostala djela. Ne bude valjao naš namaz, neće valjati ni ostala djela. Pa, braćo moja draga, bojimo se Allaha. Bićemo pitani za blagodati. Bićemo pitani za uši. Bićemo pitani za jezik, za naše oči. Bićemo pitani za namaze. Zato već od danas pripremajte uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala odgovore na ta pitanja. Iako je to težak dan, ali nemojte se bojati. U smislu, nikome nepravda neće biti učinjena. Allah Đelešanu, rekli smo na početku, stvorio nas je, ali nam je dao slobodnu volju. Kao što ste vi večeras došli ovdje da učite, da budete bolji, da se svi popravimo zajedno, imate stotine i hiljade tuzlaka koji su sada po diskotekama i kafićima. Slobodna volja. Pa ćemo zbog te slobodne volje i polagati račune, ali apsolutna pravda. Kaže Allah Đelešanu u onoj poznatoj suri nama svima: ko uradi trun dobra, nemoj zaobilaziti dobro, makar bio trun, da skloniš papir sa ulice, nemoj to podcjenjivati. Da dadneš nekome sadake 10 feninga, nemoj to podcjenjivati. Kaže Allah poslanik: čuvajte se vatri, pa makar sa pola datuli. Ne datula, sa pola datuli. Dadni sadaku marku, pola marki, 10 feninga, skloni kamen s puta. Pa znači, braćo moja draga, ko uradi trun dobra, vidjet će ga. Ali ko uradi trun zla, vidjet će ga. Pa znači, apsolutna pravda. Isto tako, niko ni za koga neće grijehe nositi.
To kada vam kaže društvo, hajde balansa nama, hajde mi ćemo tvoje grijehe nositi, hajde probaj samo jednom nargilu, hajde samo jednom probaj duhan. Niko za tebe tvoje grijehe neće nositi. Dobro se danas pripremaj za svoje grijehe i za svoje pozitivne postupke. To je samo varka kojom šetan vara mnoge ljude. Isto tako, od Allahove milosti da dobra djela će uvećavati od 10 do 700 puta. A loša djela ostaju jedan grijeh, samo se piše jedan. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, u suri Al-Bekara, primjer oni koji udjeljuju svoje imetke na Allahovom putu je primjer klasa. Primjer zrna iz kojeg nikne 7 klasova, u svakom klasu 100 zrna. 100 zrna u 7 klasova, 700. Wallahu yudaifu limen yasha. Allah će povećati još više kome on hoće. Pa dobra djela na sudnjem danu se povećavaju, a loša ostaju, znači onoliko koliko su i urađena. Opet iz Allahovi subhanahu wa ta'ala milosti i pravde. Jedna od veoma bitnih činjenica vezana za sudnji dan jeste i činjenica apsolutna pravda sa maksimalnim dokazivanjem. Prva stvar, mi imamo gospodara koji kaže innehu bi kulli shay'in basir. Allah sve vidi. Ne treba insanu veća stvar koja će ga spriječiti od grijeha od toga da zna da ga njegov gospodar vidi. Kaže Allahu poslaniku u onom hadisu Džibrila, ihsan je to da Allaha obožaješ, kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe sigurno vidi. Pa treba da znamo, braću moja draga, prvo, Allah Dželešanu nas vidi i on će biti najveći svjedok protiv nas na sudnjem danu. Nakon toga, meleki zapisuju, mi muslimani vjerujemo da pored čovjeka imaju 4 meleka, 2 su zadužena za pisanje dobrih i loših dijela. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Oni ne izuste ni jednu riječ, a da pored njih nisu oni koji to zapisuju. Zato, cijenjeni brate, poštovana sestro, znaj da sve što rekneš, sve što uradiš, pomno je zapisano. Možda mi, naš grije, kojeg smo uradili prije 10 godina, i zaboravimo, ali znajte da ga meleci nisu zaboravili. Isto tako, nekada i dobro djelo zaboraviš, ali ga meleki nisu zaboravili. Isto tako, pripremite se za dan kada će naši ekstremiteti svjedočiti protiv nas. Pa imamo uzvišeni Allah koji sve vidi, imamo meleke, imamo naše ekstremitete. U suri Jasin Allah Dželšanu kaže, tog dana ćemo njihova usta začepiti. Gotovo, čovjek ne može pričati. Ali će svjedočiti njihove ruke i njihove noge, šta su radili, gdje su išli. Pa će i naši ekstremiteti govoriti. Allah Dželešanu, stvoritelj zemlje i nebesa, dopustit će im da govori. I četvrta stvar, protiv nas ili za nas će svjedočiti zemlja po kojoj smo hodili. Pa imamo uzvišeni Allah, pa meleci, pa naši ekstremiteti i imamo zemlju po kojoj smo hodili, imali nakon toga veći pravdi. Nakon toga, braćo moja draga i cijenjene sestre, jedna veoma bitna stvar, molim vas da to zapamtite. Ponesite ovaj hadis, zapišite ga sebi na vrata, čitajte ga svaki dan. Nemojte sebi dozvoliti da djela koja teško zaradimo, da ih potrošimo svojim jezikom, da ih potrošimo nepravdom. Kaže Allahu poslanik svojim ashabima jedne prilike, znate li vi ko je bankrot, ko je insan koji je bankrotirao? Kaže ashabi, znamo Allahu poslanić, bankrot je insan koji nema imetka. Kaže Allahu poslanik, bankrot mog ummeta je insan koji dođe na sudnji dan. Dođe sa namazom, sa postom i sa zekijatom, ja rab velika djela. Šta će oni koji nemaju tih djela? Kaže, doći će čovjek sa namazom i postom i zekijatom, ali udario ovoga, opsovao onoga, prolio krv onoga, potvorio onoga, sve tuđi hakovi, tuđa prava. Kaže Allahu poslanik, to je dan, braćo moja draga i cijene sestre, u kojem jedina platežna valuta je dobro djelo. Pa će ljudi uzimati od tog njegovog namaza, od njegovog posta, od njegovog zekijata, dok mu sve ne potroši. To je bankrot. Bankrot. Na sudnjem danu kaže, mašala, imam dobrih djela. Sve mu ljudi razgrabili, a nije još naplatio sve, pa će mu oni dati svojih grijeha. Thumma turiha fi nar, zatim će ga baciti u vatru.
Čuvajte se tuđeg haka. Ja sam neki dan o tome pisao. Velik broj ljudi, pa čak i neki učeni, kad mu kažeš neću ti halalit, ma kaže šta me briga. Čuvajte se toga da vam neko kaže neću ti halaliti s pravom. Jer tamo se ne troši nikakva valuta osim dobrih dijela. Zato pazite, braćo moja draga i cijene sestre, na ovu temu. Svakako, prije nego što počnemo kratko govoriti o koristima koji proizilaze iz vjerovanja u sudnji dan, samo da vam spomenem nekoliko stvari. Šta dolazi poslije polaganja računa? Dolazi vječnost. Vječnost. Naši mozgovi ne mogu pojmiti šta je vječnost, jer je kod nas na dunjaluku sve prolazno. Na sudnjem danu, nakon polaganja računa, dolazi vječnost. Vječno uživanje. Da džennet nema druge osobine, a i džehennem, osim što su vječni, to je opasno. Pogledajte na dunjaluku da bi zaradili nešto. Hoćeš kuću, hoćeš auto, hoćeš bilo šta. Koliko truda treba dati. Zamislite onda koliko truda treba dati za vječno uživanje. Zato, braćo moja draga i cijene sestre, na koliko mjesta u Kur'anu Allah Dželešanu kaže Halidine fiha ebeda, u njima će vječno ostati. Onaj ko uživa, gleda u lice svoga gospodara, gleda u poslanike, gleda u šehide, uživa sa dženeckim ljepoticama i vječno. Imaće tamo, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kudsiju, imaće tamo šta im poželi njihova duša. Sve što ti duša poželi imaćeš u džennetu. Ali s druge strane, braćo moja draga i cijene sestre, kada nas duša pozove na grijeh, jer insana najviše što poziva na grijeh jeste njegova duša i šeitan. Kada nas duša pozove na grijeh, sjetite se samo džennetskih blagodati. Sjetite se gledanja u gospodara. Sjetite se gledanja u poslanika. Sjetite se uživanja. Ali s druge strane, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ovo dunjalučka vatra, ovo dunjalučka vatra je 70. dio džehennemske vatre. Kažu ashabi, Allahu poslaniče, i ovo dunjalučka bi bila dovoljna da se njome kažnjavaju ljudi. Džehennemska vatra je 70 puta teža od dunjalučki. Ako ne možeš neki grijeh ostaviti, vidi samo možeš li ruku približiti šporetu. Vidi samo možeš li svoju ruku približiti šporetu. U vjerodostojnom hadisu je došlo da se džehennem požalio svome gospodaru. La ilaha illallah. Kaže gospodaru, toliko je velika moja temperatura da izgaram i jedem sam sebe. Pa mu je uzvišeni Allah, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, dopustio da dva puta godišnji samo uzdahni, da se ohladi, da se razladi. Pa kaže Allahu poslanik, kada ljeti osjetite one najveće temperature, to je zadah džehennema. I kada zimus osjetite one najveće zime, to je zadah džehennema. Kaže Allahu poslanik, i time ću završiti govor o džehennemu, doći će se na sudnji dan. Doći će se na sudnji dan, dovuće se džehennem, pazite. Džehennem će imati 70.000 povodaca ili ručaka. Za svaku ručku vozi 70.000 melika. 70.000 puta 70.000 dobijete 4 milijarde i 900 miliona melika vozi džehennem da ga dovuku do sudnjeg dana. I onda dođe insan i teško mu da se pokori u onome što je korist za nas. Ovo morate zapamtiti. Sve što nam je Allah naredio, u tome je korist za nas. Sve što nam je zabranio, treba li nekome pojašnjavati da je alkohol štetan, da je svinjetina štetna, da je kocka štetna, da je prevara štetna, da je nepravda štetna. Sve što nam je Allah zabranio, ovo zapamtite večeras. Velik broj ljudi misli ako je pobožan, on nešto koristi svome gospodaru. Gospodar Allah Đelešanu je neovisan, nepotreban nas. Mi smo potrebni na dunjalučkom životu, pridržavanje za islam samo nam može koristiti. Interesantna stvar, šta će tražiti stanovnici džehennema, ne daj Bože tamo ako odu? Prva stvar, tražiće da se iskupi. Kaže Allah Dželšanu, innel ledhine kefaru, leu enne lehum, ma fil ardi džemi'an, wa mithlehu ma'hu, li jeftedu bihi, min azabi, jeumil qijameti, ma tu kubile minhum. Kada bi nevjernici na sudnjem danu imali cijeli dunjaluk, mi ostavimo nama za 100 eura, zbog 10 eura, zbog utakmici. Kaže Allah Dželšanu, kada bi nevjernici
na sudnjem danu imali cijeli dunjaluk i još jedan sa njim da se iskupi džehennema, neće im se to prihvatiti. Ali će tražiti iskupljenje. Isto tako, tražit će povratat na dunjaluk. Kaže Allah Dželešanu u suri Mu'minun, kada nekom od njih dođu smrtne muke, kaže gospodaru daj da se vratim. Nemojte da budemo od onih koji će to reći tamo. Daj da to reknemo ovdje. Evo mi smo živi. Ko nas sprečava da od sutra počnemo obavljati namaz? Ko nas sprečava? Nemojte sebi dozvoliti da budemo zavarani. Isto tako, zadnja stvar, iako ima više tih stvari, tražit će džehennemlije da budu uništeni. Dozivat će Malika, čuvara džehennema, i kazat će traži od svoga gospodara da nas uništi. Kaže, ne, vi ćete tu vječno ostati. Na kraju, braćo moja draga i cijene sestre, na kraju ovog dijela bar, koje koristi imamo od vjerovanja u sudnji dan? Kratko ćemo, pošto imamo još jedan dio manifestacije koji treba da završimo. Prva stvar, vjerovanje u sudnji dan nam nosi mnoge koristi. Ovo što ste čuli o sudnjem danu, to je kapljica mora, koliko je ajeta i hadisa koji govori o čovjekovom proživljenju, o sudnjem danu, o sira čupri, o vaganju dijela, o džennetu, o džehennemu, o patnjama, o uživanjima, ali ja sam želio samo da vam dam ključeve. Vjerovanje u sudnji dan ostavlja na nas velike tragove. Prva stvar, olakšava nam podnošenje muka dunjalučkih. Imaš neku muku, imaš tegobu, sjeti se sudnjeg dana. Sjeti se težine sudnjeg dana i sjeti se uživanja u džennetu. Sve što te zadesi, sjeti se da će doći vrijeme kada će se to zaboraviti. S druge strane, vjerovanje u sudnji dan nas čini da se ne vezujemo za dunjaluk prekomjerno. Treba nam dunjaluk, ja sam od ljudi koji poziva tome. Na osnovu hadisa Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, jak mu'min je draži Allahu i bolji od onoga koji je slab. Treba nam dunjaluk, ali ne na uštrb vjeri. Ne možemo sticati dunjaluk kada ostavljamo namaz. Ne možemo sticati dunjaluk da ne postimo. Ne možemo sticati dunjaluk da ne nosimo mahramu. To ne može. Tada smo dali prednost dunjaluku nad ahiretom. Pa nas vjerovanje u sudnji dan balansira da ne dadnemo prednost dunjaluku, da dunjaluk ne bude razlogom da izgubimo vječni ahiret. Isto tako, spomin sudnjeg dana trebala bi da u srcima ljudi koji su nasilni budi strah. Braćo moja draga i cijene sestre, čuvajte se nepravdi. Nepravda još na dunjaluku ima, hajde da kažemo, loše tragove. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Muaz ibn Džebelu kada ga je poslao u Jemen, Muaze, boj se dove onoga kome je nepravda učinjena. U jednom rivajetu vjerodostojno je došlo, pa makar bio nevjernik. Učineš nepravdu, prodaš auto pokvareno čovjeku nevjerniku. I on naveće ustane i dovi protiv tebe, njegova dova može biti primljena kod Allaha Đelešanu, pa se čuvati nepravdi maksimalno. Isto tako, vjerovanje u sudnji dan definiše naš cilj. Pogledajte gore Evropljane. Nažalost, mi od Evrope uzimamo samo smeće koje nam šalju. Pogledajte gore Evropljane u svome na zadovoljstvu. Ne znaju zašto žive, koliko je gore samo samoubistava. Ljudi ne znaju zašto žive, ljudi ne znaju zašto su na dunjaluku. Vjerovanje u sudnji dan je ono svjetlo na kraju tunela. Mi znamo gdje smo, znamo šta smo, znamo dokad smo. Zato vjerovati u sudnji dan čovjeku sigurno jača njegovu viziju života na dunjaluku. Isto tako, čovjeka budi iz gafleta i nemara. Kad dođe nemar, gaflet, teško mi na namaz, teško mi ovo, teško mi ono, sjetite se samo sudnjega dana. Isto tako, vjerovanje u sudnji dan nas čini optimističnim u smislu da znamo da je tamo apsolutna pravda koja će sigurno biti ispunjena. Za kraj, samo 10 rečenica i zapišite ih. Volio bih da ih zapamtite. Izvadite svoje mobitele. Ovo je kajmak, ovo je srž našeg predavanja. Kako se pripremiti za ovaj teški dan? Šta je to najbitnije? Zapamtite ovih 10 rečenica. Prva stvar, istinsko vjerovanje. Da vjerujemo istinski u Allaha Đelešanu. Potpuno i ispravno. Neispravno je vjerovanje čovjeka koji kaže vjerujemo u Allaha Đelešanu, čita horoskop. Čovjek koji gleda u kašike, gleda u filđane, gleda u dlanove i vjeruje u to.
vjerovati u Allaha ispravnim vjerovanjem. Isto tako, maksimalno se truditi da čovjek, ovo zapamtite, uzmite sebi pravilo u životu. Sve što čujete da vam vjera naređuje, pokušajte to uraditi. Sve što čujete da je vjera zabranila, pokušajte to ostaviti. Kaže Allah dželešanu, tilke hududullah, to su Allahove granice. Ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku, mi ćemo ih vječno nastaniti u džennetu. A oni koji budu nepokorni Allahu i njegovom poslaniku, vječno će biti u džehennemu. Kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, svi sljedbenici mog ummeta će u džennet. Mi smo sljedbenici Muhammeda, alejhi salam. Svi će, kaže, u džennet, osim oni koji odbiju. Kaže Allahu poslaniče, pa zar neko može odbiti? Kaže, onaj ko mi se pokori, taj će ući. Ko mi bude nepokoran, taj će odbiti. Pa uzmite tebi životno pravilo. Ako čujete u džamiji, na mimberi, na nekom predavanju, pročitate negdje propis, držite se toga. 3. Maksimalno izbjegavanje grijeha. Čuvajte se grijeha, čuvajte se grijeha. Grijesi, po našim islamskom učenju, mogu biti razlogom da naše srce pocrni, da ne može više razlikovati istinu od neistini. Ne treba čovjeku veća kazna na dunjaluku da njegovo srce ne zna razliku između istine i neistine. Pogledajte danas onu omladinu u kafićima, u diskotekama, oni koji se drogiraju, kako se ponašaju. Njihova srca su crna, ne mogu, ono što svo društvo oko njih vidi, oni to ne mogu primijetiti. Broj 4. Nakon što vjerujemo u Allah, nakon što se pokorimo onim velikim farzima, što više, što možete, što više dobrovoljnih dijela, što više na file namaza, što više posta dobrovoljnog, što više sadake i tako dalje. Broj 5. Što više povratka Allahu. Allah Đelešanu nam je dao na dunjaluku da imamo opciju, mogućnost, da dođemo na sudnji dan, a sve grijehe naše mi pobrisali. Čime? Teubom i pokajanjem. Pa što više teube, što više pokajanja. Nemojte se stiditi, ljudi. Danas nisam nosila mahramu. Sutra je nosim i ne stidim se nikog. Juče nisam klanjao u firmi. Danas klanjam i ne stidim se nikog. Nemojte se stiditi, ljudi, kada je u pitanju popravljanje na bolji. Nažalost, mi živimo u društvu dok si u jarku, niko ti ništa ne govori. Kad se popraviš, kad si bolji, tada si problematičan. Broj 6. Što više dovi. Dovite Allahu Đelešanu da vas učvrsti. Dovite Allahu da vam podari džennet. Dovite mu da vas sačuva džehennema. Božji poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu: ko Allahu 3 puta dovu uputi gospodaru daj mi džennet, i džennet počne doviti, gospodaru uvedi ga u džennet. Ako 3 puta traži zaštitu od džehennema, i džehennem počne govoriti, gospodaru sačuvaj ga džehennema. Pa što više dovi. Božji poslanik najviše je dovio dovu: gospodaru moj, učvrsti me na putu istini. Učvrsti moje srce, ti koji prevrćeš srca ljudi, moje srce učvrsti na putu istini. Isto tako, čuvajte se nepravde, o tome smo govorili. Čuvajte svoj jezik, to je 7, odnosno 8, čuvajte svoj jezik. 2 najopasnija ekstremiteta u ljudskom tijelu jeste insanski jezik i insanski oči. Koliko je grijeha svakodnevno, koje svako od nas počini, da li očima, da li svojim jezikom. Zato pazite, kontrolišite. Božji poslanik kaže: ko mi garantuje za jezik i za spolni organ, ja mu garantujem džennet. Čuvajte svoj jezik. Božji poslanik kaže: čovjek će biti bačen u džehennem, dublje od istoka do zapada, još dublje, samo zbog jedne riječi. Čuvajte svoj jezik. I na kraju, što više dobročinstva ljudima. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: najbolji ljudi su oni koji najviše koriste ljudima, a znate kome najviše trebate koristiti? Najviše koristite svojim roditeljima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: roditelj, kao pojam roditelj i otac i mati, oni su središnja i najbolja vrata dženneta. Pa ako hoćete, pazite na ta vrata, ako hoćete, ispustite ih. Značete ovo što vam govorim onog momenta kada vam javi da je vaša majka i vaš otac preselili. Nemojte sebi dopustiti da vam se ta vrata zatvori, a vi još niste zaslužili džennet. Jedne prilike Allahu poslanik je bio na mimberi, pa je rekao amin. Pa su ga pitali ashabi: zašto si rekao amin? Kaže: došao mi je Džibril pa mi je kazao: neka je daleko od Allahove milosti onaj koji doživi svoje roditelje i oni doživjeli starost kod njega, a nisu ga uveli u džennet.
Budite ponizni, budite pokorni svojim roditeljima. Molim Allaha Đelešanu da nas učisti na putu istine. Molim ga Subhanu wa ta'ala da nam olakša polaganje računa na sudnjem danu. Molim ga Subhanu wa ta'ala da nas uvede u svoj džennet. Subhaneke Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.